U Srbiji još 8 preminuo 67 zaradi. Srbi na protestu 55 vojnika zbog putnika svog vojnika. Predsjednik Vučić objašnjava da je donio odluku o odlukaciji. U Smederevu uhapšeno je 5 muškaraca zbog povođenja sumnjivog. U Smederevu uhapšeno je 5 muškaraca zbog povođenja sumnjivog. I od čega će se pravi odsud? Košarkaši Partizan čekuje 4 kola Evrolige. I u nedelju u Mrnomoću smene sunce temperatura od 10 do 16 stepeni. Evo što će prašiti u nas koji festi, od čega će se pravi na desku svog osnovi. Koji početnik je na knjigama